sada Bjeli je ušao u arenu. Koliko je sada ovo? Može li pozdraviti publiku? Bjeli od Asima i Medonja od Dumana su u areni. Četvrta borba kod braće Pajić Ramići. Sa svojim poskokom, Damir Jäger penava iz Posušja, sa svojim garom. Dumane, maki se, Dumane! Dumane, šta smo dali? Bjeli! Dobra, dobra. Bjeli! Dobro, leki oko od ruci. Da vama ne smeta. Dobra borba, oba dobra, može još jedan uporabu za tako je, zbog ovoga se dolazi na korine. Mari! Samo da kiše. Neće kiše. Ađeli! Pokušavaju i jedan i drugi Bjeli i Medonja, o kako doći do pobjede, kako doći do slavlja. Napada Medonja, uzvraća Bjeli, Medonja Jore Vođević Dumana i Mirka Vođevića Tumbe, njegovog sina. Bjeli od Asima. Kada su bikovi u blizini, malo se pripazite, ograde. Kepče, pripazi se, kepče, prijatelju, čuvaj se. Evo samo i lijevi strani čovjek koji je izdržao nalet bika vodača. Radić Mićo preživio, hvala Bogu, imao je teški povreda. Ali i sa desne strane Jukane, hvala Bogu. Dobar, evo, dok je došao na koride, ili tako, Jukić Husein, Jukane, sve su to naši legende ovoga sporta. Da li će kondiciona spremnost ovdje odlučiti, da li će, ili će jedan zalutali udarac, kako to nekada bude, ili snaga bika vodača, dok nije kraj, može još jedan opozor. Dobra je borba!
momaka iz Herzegovine spremni Gorosel za Damirom Jeger Penavom Čane 11. i 9. Čane, kasnije ćemo malo šta si sve spremio. Julijan se tamo sveši za Bjeli. Ajde Bjeli! Ajde Bjeli! Ajde Bjeli! A četvrti i deveti. Home, home, i home trema spektakla. Kuprošana. Kasnije ćemo u tim borbama. Ja znam je. Ajde Bjeli! Ajde Bjeli! Ajde Bjeli! Ajde Bjeli! Ajde Bjeli! Ajde Bjeli! Da li Bjeli ili Medonja? Ajde Bjeli! Ajde Bjeli! Dobro se pobao, izgubio, ali ne ove veze. Pozdravimo i Medonju i ove Loživić Dumana publiko. Zaslužio se Dumana, aplauziti i Medonja. Neka, najduža je pobjeda, ali eto. Jesu se poklepali. Što se tiče... Eno Duman prilazi, čestita. Tako je, to je sport. To je pravo. Eno, tako je, svaka čast, Dumane. To je sportski... Ima on upornost, ima her. Ima, ima. Da imaš. Ali bolje ovaj roge, bolje utro ovaj. Ili da ovaj sav. Her, her, cina.